Što se tiče same akcije kontrole vozila visoke klase kubikaže, ovo je drugi put da sprovodimo tu akciju. Akcija se sprovodi na području, kako području cele teritorije Republike Srbije, tako i na području policijske uprave Novi Sad. Krenula je 14. aprila, završava se 19. aprila. Pored same saobraćajne kontrole, posebna akcija stavlja se na kontrolu lica i predmeta koji su zatečeni u vozilu. Za prva tri dana sprovođenja akcije ukupno iskontrolisali 643 vozila i tom prilikom otkrili se 79 saobraćajnih prekršaja. Želeo bih ovom prilikom da pomenem da pored kontrole vozila visoke klase, kontrolišemo i ostala vozila i vozače kroz redovne aktivnosti pripadnika saobraćajne policije.